Poštovani gledalci, dobroveče, pratite prvo ovo mesečno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. U današnjoj emisiji govorit ćemo o napretku Srbije na Doing Business listi i reformama koje inicira NALED. Saznaćete više i o projektima čije sprovođenje u Pirotu finansira program Ujedinjenih nacija za razvoj. Sa savjetodavcima Poljoprivredne savjetodavne stručne službe razgovarali smo o berbi kukuruza i setvi pšenice. Ova tema sigurno interesuje poljoprivredne proizvođače, a razgovarali smo i sa fudbalerima iz Kine. Oni su otputovali, boravili su mjesec i pol dana u Pirotu i čućete kakve utiske nose iz našeg grada. Simpatije pozorišne publike pobrali su sinoć Marijana Mićić i Bojan Perić. Čućete šta su oni izjavili posle predstave, a za otprilike sat vremena na sceni Doma vojske nastupaju Neda Arnerić i Feđa Stojanović. Oni igraju komad Izvinjavamo se, mnogo se izvinjavamo. Ali ako se spremate za odlazak u pozorište, predlažem da ostanete uz naš program narednih 30 minuta. Gost Hronike je Tugomir Cvetković, direktor osnovne škole Vuk Karačić. Na početku vesti dana. Srbija napredovala na Doing Business listi, ocenjeno na konferenciji NALED-a jačanje konkurentnosti Srbije. Ujedinjene nacije finansiraju dva projekta u Pirotu. Komedijom Od A do Da nastavljena osma revija predstava malih formi. Krenite bezbrižni na putovanje sa prijateljima. Iskoristite specijalnu ponudu do 20% popusta na putno osiguranje i mnogo drugih pogodnosti. Dunav Osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Građevinske dozvole i efikasnije procedure osnivanja firmi ponovo su pomogli Srbiji da napreduje na Doing Business listi i ostvari najbolji plasman u 12 godina, koliko je uvrštena u rangiranje Svetske banke o lakoći poslovanja. Srbija se nalazi na 43. mestu među 190 zemalja. To je rečeno danas na drugoj godišnjoj konferenciji NALED-a Doing Business 2018 – jačanje konkurentnosti Srbije. Druga godišnja konferencija NALED-a Doing Business 2018 – jačanje konkurentnosti u poslovanju organizovana je uz podršku USAID projekta za bolje uslove poslovanja i ambasade Kraljevine Holandije. Konferenciji su između ostalih prisustvovale i predsjednica vlade Ana Brnabić i potpredsjednica vlade Zorana Mihajlović. U radu konferencije učestvovao je i član upravnog odbora NALED-a i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Govorim sa pozicije člana upravnog odbora NALED-a i želim da kažem da mi je veoma drago što je Srbija još jednom napredovala na Doing Business listi Svetske banke. Kao što ste videli, to je istakla i premijerka i ministar građevine i svi ostali govornici, predstavnik Svetske banke takođe. NALED je nekad imao više, nekada manje razumevanja od vlada Srbije za reformske poteze koje je predlagao. U zadnjih par godina imao zaista dobru i izuzetno dobru saradnju sa vladom Srbije i NALED je tu da okruženje za poslovanje u Srbiji napravi što je moguće bolje. Premijerka je rekla da od 2014. godine, od kako je vlada počela sistematski da se bavi unapređenjem poslovne klime i kreiranjem uslova za nove investicije, Srbija konstantno napreduje na Doing Business listi. U saopštenju NALED-a navodi se da je na skupu istaknuto i da u nekoliko oblasti resorne institucije nisu učinile dovoljno. Najlošiji plasman ostvaren je u kategoriji dobijanja priključka za struju, kategorijama dobijanja kredita i zaštite manjinskih akcionara. U saopštenju se navodi i da je premijerka na konferenciji najavila unapređenje propisa koji će omogućiti brže dobijanje priključka za struju, reformu katastra i zaštitu manjinskih akcionara, usvajanje izmena zakona o stečaju i razvoj elektronske uprave. Naravno, sa pozicije gradonačelnika Pirota je velika čast biti u upravnom odboru NALED-a treći put za redom, naročito kada vidite kakav respekt NALED ima u međunarodnom okruženju i u okruženju vlade Srbije, i to ja koristim kao mogućnost da sa raznim donosiocima odluka ostvarimo bliži kontakt. Ovih dana, odnosno ovog trenutka, smo razgovarali sa ministrom privrede i sa premijerkom upravo oko nekih problema koje Tigar AD ima. Sutra ćemo imati sastanak sa ministrom privrede oko problema Tigra i nadam se ćemo tu naći rješenje. Sve u svemu, mislim da NALED jeste institucija koja je respektabilna i da naša pozicija, odnosno pozicija Pirota u NALED-u, također jeste respektabilna.
Za dalji napredak ključni će biti razvoj elektronske uprave i elektronskih servisa za privredu, zaključeno je na konferenciji na kojoj je rečeno i da je Srbija ušla u top 10 zemalja sveta u kategoriji izdavanja dozvola, navodi se u saopštenju. Značaj elektronske uprave najbolje se vidi na primjeru građevinskih dozvola, izjavio je član Upravnog odbora NALED-a Vladimir Novaković. Kompanija Ahamura 1. maj u stečaju danas je zvanično u vlasništvu firme Amirolio iz Dimitrovgrada. Kupac je danas uplatio celokupnu kupoprodajnu cenu od 200 miliona dinara za kupovinu firme, saopštio je stečajni upravnik Ahamure 1. maj Miroljub Dimitrijević. Kupac je znatno pre roka izmirio svoju obavezu, napominje Dimitrijević. U lokalnim samoupravama u Srbiji u kojima se nalaze migrantski centri UNDP u okviru programa za razvoj Ujedinjenih nacija finansiraće projekte koji su značajni za nesmetano funkcionisanje i uključivanje migranata u lokalnu društvenu zajednicu. Grad Pirot je kod UNDP-a konkurisao sa 3 projekta, a biće finansirana 2. Jedan je rekonstrukcija sale za fizičku kulturu u osnovnoj školi Dušan Radović, za šta je namenjeno 5,2 miliona dinara, a drugi je zapošljavanje jednog stručnjaka u Centru za socijalni rad u Pirotu. To je nabavka sanitetskog vozila za dom zdravlja, za rekonstrukciju fizičke sale za fizičko vaspitanje pristupnih prostorija u osnovnoj školi Dušan Radović i kroz zapošljavanje stručnog kadra u Centru za socijalni rad, a koji bi odgovorio na povećan obim posla u Centru za socijalni rad sa osvrtom na rad sa migrantima. Zadovoljstvo mi je da kažem da je prošle nedelje na upravnom odboru su prošla 2 projekta, a to je rekonstrukcija sale za fizičko vaspitanje pristupnih prostorija i zapošljavanje jednog stručnog kadra, socijalnog radnika ili pedagoga koji je prošao obuku sa rad sa migrantima. Javno-komunalno preduzeće Regionalna sanitarna deponija Pirot za prvih 9 meseci ove godine ostvarila je značajnu dobit. A danas je održana sednica nadzornog odbora ovog preduzeća na kojoj je razmatran izveštaj o radu za period od januara do oktobra ove godine. Svi planovi u radu javnog komunalnog preduzeća Regionalna sanitarna deponija Pirot za prvih 9 meseci ove godine su ostvareni. Prihod se ostvaruje u procentima od 80,84%, što je normalno više od prva 3 kvartala gde je predviđeno 75%, tako da se ostvaruje značajno više. Rashodi se ostvaruju u parametrima koji su predviđeni 75% za prva 9 meseci. Dobit preporezivanja je ostvarena 6.855.000 dinara, što je negde oko sad 21% od planirano ostvarenja programom za 2018. godinu. Regionalna sanitarna deponija ostvarila je dobit od januara do oktobra ove godine u iznosu od 6.855.000 dinara. Zaštita životne sredine i bezbednost građana je prioritet u radu ovog preduzeća. I svi parametri iz monitoringa zaštite životne sredine su pozitivni, znači nijedan element, nijedan pokazatelj ne ugrožava životnu sredinu i bezbednost ljudi, da li je to kvalitet vazduha, kvalitet vode, kvalitet zemljišta, i mi ćemo sledeće nedelje imati posebnu konferenciju za medije gde ćemo da prezentujemo monitoring zaštite životne sredine koji je izvršen tokom 2017. godine, tako da ti pokazatelji budu ne samo kroz saopštenje i moje saopštenje i mojih saradnika, nego kroz konkretno medije pružanje parametra akreditovanih laboratorija koji su izvršili monitoring životne sredine, tako da ti podaci budu dostupni javnosti. Priprema se plan i program poslovanja deponije za 2018. godinu. Posle sastanaka i razgovora sa predstavnicima grada Pirota i opština Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka, plan će biti predat nadzornom odboru deponije, a potom i na usvajanje pomenutim opštinama, o čemu će se izjasniti odbornici skupština. Sljedeća tema je iz oblasti poljoprivrede. Znate da su letnje žege desetkovale rod kukuruza. Poljoprivredni proizvođači već završavaju berbu kukuruza, a osim berbe kukuruza pri kraju je i setva pšenice u okrugu. Berba kukuruza na teritoriji okruga je završena, kaže savjetodavac poljoprivredne stručne službe Olivera Gavrilović. Berba kukuruza je završena sem na nekim sporadičnim parcelama. Prinosi u proseku se kreću na teritoriju oko 3 do 3,5 tone po hektaru. Imamo parcela gde su i
ti prinosi malo veći, ali ipak prosek je oko 3,5 tone za ovu godinu 2017. To je uticalo na smanjenje, ali kako je bila suša u tom kritičnom periodu za kukuruz, očekivali smo i mnogo manje prinose, ali ovog puta u proseku, znači nije toliko loše prinos koliko smo očekivali, a opak poljoprivredni proizvođači sad na nekim parcelama žale da je prinos jako slab, ali prosek pokazuje da nije toliko baš loš koliko se očekivao. Pri kraju je i setva pšenice u okrugu. Optimalni rok, evo, već je na izmaku, ide vremenski uslov, idu na ruku, imali smo padavine koje su omekšale zemljište, razbile grudve i idealno je da se pripremi za setvu pšenice ko nije još posejao. Napomenula bih, ako suviše kasne sa setvom, da treba normu setve malo da povećaju. Za naše sorte pšenice kreće se negde oko 250 do 300 kg. Sa zakašnjenjem bi mogli da povećaju za jedno 10%, mada koliko ja znam, na najvećim delom površine je posejana pšenica, imamo neke koje su već nikle. Stručnjaci preporučuju poljoprivrednicima da koriste deklarisanu semensku pšenicu. Do 15. novembra poljoprivrednici mogu podneti zahtev za vraćanje novca na osnovu pravilnika o osiguranju. Osnovna škola Vukaradžić obeležava 202. godišnjicu od osnivanja. O obeležavanju dana škole razgovaram sa direktorom Tugomirom Cvetkovićem. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. Pre nego što vas pitam, kako ćete obeležiti dan škole, da napravimo retrospektivu rada u minulom periodu? Mnogo je projekata, mnogo je bilo posla, pa šta biste izdvojili kao najznačajniji? Ovako, jedna školska godina je za nama jedna od najuspešnijih što se tiče vaspitno-obrazovnih rezultata. U minuloj godini naši učenici su učestvovali na gotovo svim završnim republičkim takmičenjima, ostvarili izvanredne rezultate, dosta imamo prvih nagrada, 6 učenika naših iz engleskog jezika je učestvovalo na republičkom takmičenju, što je jako impozantna brojka. Prva mesta imamo iz matematike, ako uzmemo rezultat sa završnog ispita, ubedljivo smo iznad republičkog proseka, najuspešniji smo u proseku osvojenih bodova na okrugu, a i u školskoj upravi iznad proseka, tako da jednostavno mogu da zahvalim na radu svim kolegama, nastavnicima i učenicima na postignutim rezultatima. To je jako dobro kad ovako kažem, ali odmah jedna nova obaveza, jer mi se trudimo da svake godine budemo bolji. Napravio sam neku analizu ovih dana, unazad 4 godina, koliko je učenika naših učestvovalo na okružnim takmičenjima, koliko je završilo na republičkim i nešto sam, uvijek je bila ta brojka, negde oko 600 učenika krene na opštinskom, dođemo tu do 200 na okružnom i na kraju dođemo do 20 na tim republičkim takmičenjima, ako izuzmemo sportska takmičenja gde uvijek ide veliki broj dece. I još bih ovo istakao kao jedan kuriozitet da unazad decenijama naša škola je, što se tiče sportskih takmičenja, u ukupnom plasmanu prva, ali minule godine smo u svim disciplinama i pojedinačnim ekipnim, u ekipnim da, u pojedinačnim ne smem da tvrdim, bili prvi, izuzev samo drugo mesto su osvojile devojčice iz rukometa. Tako da su ubedljivo bile prvi i ja im čestitam i šta drugo da kažem nego da ponove te uspehe. Čestitamo i mi, to su rezultati vredni hvale, posvećenost daje takve rezultate. Tokom godine želeo bih isto da istaknem jednu jako dobru saradnju sa gradskom upravom, sa javnim preduzećima, uvek su nam bili vetar u leđa i nismo imali
nikada nikakvih problema u vezi organizacija svih naših akcija i projekata u kojima smo ulazili. Šta biste od projekata izdvojili s prethodne godine? Pa ovako, mi smo izdvojio bih jednu lepu manifestaciju kao projekat u okviru LPA, gde smo projekat pod nazivom Učim da živim bezbedno, zajedno u saradnji sa našom policijom i vatrogasnom službom, potpomognuti, kažem, od gradske uprave, sa aktivima naših nastavnika, organizovali izuzetno jednu lepu manifestaciju gde su bili roditelji, učenici, možda se vi ne sećate, ali vaše mame i tate se sećaju da smo nekada imali i te akcije spašavanja, organizovanog izlaženja, neke obuke, i onda smo to manifestovali na tog dana sa učenicima. Bezbedno smo na znak uzbune izlazili iz učionica pod pretpostavkom da je elementarna nepogoda požar. U dvorištu je svako znao gde će biti. Napolju su bili ljudi koji su to sve posmatrali, vatrogasne službe i MUP, koji su se kasnije priključili i edukacijom svakoj iz svojih oblasti napravili jedno lepo druženje i korisno druženje. Tako da je to bi izdvojio kao jednu finu i lepu manifestaciju. Druženje sa decom, učešće na tradicionalno naših učenika na Dan bezbednosti u Tigru, saradnja sa vrtićima. Jednostavno, stalno je kod nas živo u školi, stalno se trudimo da učestvujemo u nekim većim manifestacijama, je sad zavisi od toga kako i gde se uklopimo, i to bi bilo to. Lepa manifestacija, i važno je da decu učimo kako da se snađu u takvim nekim kriznim prilikama, situacijama. Interesantno je bilo videti, a mislim da ste vi to i zabeležili jednom delom, kao još jedna fina manifestacija je bila druženje sa autističnom decom i njihovim roditeljima, i toj manifestaciji se odazvalo dosta roditelja i dece, tako da je i to jedna fina i edukativna manifestacija. Kada govorimo o značajnim projektima, pilot projekat u koji je uključena i vaša škola je elektronski dnevnik, počelo je sprovođenje i u vašoj školi, pa kakva su prva iskustva? Pravo ste, to je budućnost. Ja verujem da ćemo vrlo, vrlo brzo biti svi uključeni u projekat e-prosveta, u koji spada i elektronski dnevnik. Mi smo, to je nekako malo sad užurbano, sve se desilo i ne mogu da kažem da smo nepripremljeni, ja lično ušao to, ali nisam verovao da ćemo mi baš da budemo među te 200 školama, da sam imao neke naznake, i onda je to danas došlo, dođite, vi učestvujete u projekat elektronski dnevnik. Mi su otišli na sutradan, toj manifestaciji je prisustvo i naš ministar Šarčević i premijerka Ana Brnabić, bilo je oko 40 direktora osnovnih i srednjih škola, izvršili su edukaciju direktora, spremljeni timovi, edukaciju nastavnika informatičara koji su kao koordinatori, i krenuli smo sa tim. Kako se snalaze nastavnici? Pa, moram da... Da li postoje svi tehnički preduslovi pre svega? Pa nekako se snalazimo. Moram da priznam da nisam očekivao da nastavnici toliko brzo to prihvate. Imamo problema pošto su nam internet mreže takve kakve jesu. Mi smo pojačali protok interneta sa 20 na 50 megabita, međutim još uvek je tu problem, jer imamo valjase, i kad učenici probiju šifre, onda se oni nakače i dođe do zagušenja. Ideja nam je, i pored toga što imamo Ambres mrežu koja je jako, jako slaba, ona funkcioniše u kabinetu informatike,
Mi planiramo da iskoristimo zimski raspust i da uradimo kablovsku mrežu gde ćemo dovesti kablove do svakog kabineta, instalirati kompjutere i laptopove i projektore i onda ćemo biti, mislim, jako, jako dobro opremljeni. Sredstva smo obezbedili, eto, opet moram da pomenem gradsku upravu, prenamenom određenih sredstava sa pojedinih pozicija. Našli smo mogućnost da kupimo nove kompjutere i da opremimo sve kabinete i eto, ja se nadam da će ti problemi koji su sada u vezi e-dnevnika biti umanjeni, ako ne i da ih eliminiše. Zato je ovaj pilot projekat da se otklone svi problemi. Sada da se vratimo na obeležavanje dana škole. Dan škole obeležavate brojnim aktivnostima još od prošle nedelje. Učenici marljivo pripremaju literarne likovne radove, tu su i takmičenja iz matematike. Kviz znanja je sutra, je li tako? Tako, iz istorije. Šta ste još pripremili? Kako još obeležavate dan škole? Pa, upravo tako kao što ste rekli, različitim aktivnostima. U prošloj nedelji su održana takmičenje u izradi likovnih literarnih radova, takmičenje iz matematike, sutra će biti kviz iz istorije, u petak će biti finalna sportska takmičenja, kad će opet doći deca iz vrtića Lana i Zmaj da se druže sa našim učenicima mlađih razreda. Onda ćemo u 12 časova dodeliti tradicionalne nagrade i priznanja najboljim, najuspješnijim učenicima na takmičenjima. Učestvovalo negde blizu 600, tačnije 580 takmičara u svim disciplinama, a bit će nagrađeno negde oko 198. 98, setio sam se tačno koji će biti nagrađeni. To nagrađujemo prvo, drugo i treće mesto, ekipna mesta iz sportskih takmičenja. A u subotu od 19 časova bit će akademija, eto, pozivamo i vas da dođete kao redovni posetilac i pratilac naših aktivnosti, a u večernjim satima bit će svečana večera za nastavnike i dodela priznanja najuspešnijim nastavnicima u toku protekle školske godine i druženje sa našim dragim gostima i saradnicima i partnerima u radu, koji su nam uvijek i dobri kritičari, a i uvijek partneri u poslu. Da ne izostavimo i tradicionalnu radionicu Vukolend? Upravo ste. Vukolend će biti od 17 do 19 časova u petak, a ne bi da zaboravim i druženje sa penzionerima 8. novembra od 12 časova. Osnovna škola Vukarađić je najstarija u Pirotu. Želim vam još mnogo uspeha u daljem radu. Hvala i vama i želim da još dugo, dugo trajete u vašem poslu. Hvala vam. Osma revija predstava malih formi nastavljena je sinoć izvođenjem komada Od A do Da. Marijana Mićić i Bojan Perić su na komičan, zanimljiv način predstavili sve peripetije koje nastaju u muško-ženskim odnosima. Da ih čujemo. Da li misliš da ova publika stvarno voli čips pored sve one divne hrane koje je? Pa ne istina, to će ovo. Čekaj, što je njih izvadi ono što smo spakovali za tu? Predstava Od A do Da je priča o životu zaljubljenog para od prvog susreta do života u braku. Marijana Mićić i Bojan Perić u ulogama dvoje zaljubljenih, ali i voditelji televizijske emisije koja prati vezu dvoje mladih. Ja sam to od početka negde pričala da je poruka ono otprilike budite svoji, ako pričamo o tim muško-ženskim odnosima, i ja kao Marijana u ovoj predstavi branim ženski rod, on pretpostavlja muški, i da tu nema neke definicije i nema ko je u pravu, šta je dobro, a što nije. Prosto ljubav je jedna opšta, univerzalna stvar, i ako je čista emocija, onda nema nikakvih pravila, i to je to. I kako je rekla, budite svoji u svakoj vezi, zato što na kraju, ako ste jedno za drugo, kada ste svoji, makoliko se razlikovali, to samo može da začini jedan odnos i da i vama bude lepo, ali na kraju svega bitno je da se volite.
Usponi, sumnje, ali pre svega ljubav. Mnogo toga imao da do da, u šta se uverila pirotska publika koja je glumce nagradila aplauzom. Interakcija sa publikom jedna je od specifičnosti ove predstave. Pa jeste, i to je ono čemu mi moramo priznati uživamo, zato što pozorište kao jedna živa stvar. Vi nikada ne znate šta će se desiti i izroditi iz publike. Nekada prosto i mi stanemo i krenemo da se smemo, zato što dobijemo odličnu povratnu informaciju iz publike koja nekad i nas iznenadi, zaprepasti, pa kod onako bude nam veoma, veoma zanimljivo. Tako da i to je još jedna stvar zbog koje mi baš volimo da igramo u predstavu. Reakcija publike bilo je i tokom samog izvođenja predstave koju dvoje mladih glumaca igra od februara i koju su do sada igrali u više od 20 gradova Srbije. A mislim da scena koja svaki put mnogo onako otkrije publiku do kraja, vrlo brzo na početku predstave, ali to je scena koja je bitna, koliko je hrana bitna u odnosu dvoje ljudi. U Pirotu i pred pirotskom publikom nisu prvi put, a asocijacija na naš grad su im između ostalog i gastronomski specijaliteti. Nije prvi put da smo pred pirotskom publikom, ni Marijana ni ja, odlične. Ali imali smo jednu otežavajuću okolnost, a to je što smo jako lepo jeli u Pirotu pre nego što smo krenuli da igramo predstavu, tako da Uvek nas ovde lepo ugoste i reakcije posle predstave su odlične, tako da volimo Pirot. Reditelj predstave je Isidora Goncić. Osma revija predstava malih formi traje do petka. Večeras je na programu revije predstava Izvinjavamo se, mnogo se izvinjavamo. Ova duo drama rađena je po istoimenom delu Milana Raleta Nikolića. Igraju Neda Arnerić i Feđa Stojanović, a predstava će biti izvedena u Domu vojske od 19:30. A glumci Narodnog pozorišta Pirot nastupit će i na festivalu predstava za decu profesionalnih pozorišta Srbije Mali Joakim. Naše pozorište izvešće predstavu Alisa u zemlji čuda. Festival će biti održan od 8. do 15. novembra u Kruševcu. Na ovom festivalu nastupaju i još i Narodno pozorište Užice, pozorište za decu Kragujevac, Puls teatar iz Lazarevca, Kraljevačko i Šabačko pozorište, kao i pozorište grada domaćina. Na dan zatvaranja festivala pozorište Bora Stanković iz Vranja izvešće u čast nagrađenih predstavu Mačak u čizmama. Glumci Pirotskog pozorišta predstavit će se tamošnjoj publici 13. novembra, a podsjetimo, predstava je rađena po tekstu Luisa Kerola u režiji Davida Avića. Nacionalni ansambl Kolo iz Beograda priredit će koncert za Piroćance u ponedeljak 6. novembra u sali Doma kulture u Pirotu. Na repertoaru Kola bit će najuspešnije ostvarenja, a publika će imati priliku da uživa u vrhunskim kreacijama folklora, navodi se u pozivu. Cena ulaznice je 300 dinara. Koncert počinje u 19 sati. Udruženje istoričara Pirota organizuje promociju knjige Smena. Ovo delo je u formi ratnog dnevnika napisao potpukovnik Đorđe Aničić. On je u vreme NATO agresije 1999. godine bio na mestu zamenika komandanta 3. raketnog divizijona protiv vazdušne odbrane. Promocija sutra u svečanoj sali gimnazije Pirot u 19 sati. Također u gimnaziji sutra će biti održano naučno-popularno predavanje Hemija frizerskog salona. Predavač je docent dr. Marija Genčić. Ona će ujedno predstaviti i studijski program Departmana za hemiju Prirodno-matematičkog fakulteta u Nišu. Predavanje počinje u 12:30. Iako je tek 1. novembar, polako počinju pripreme za obeležavanje Dana grada. Zato je Komisija za dodelu javnih priznanja i nagrada grada Pirota raspisala javni poziv za dostavljanje predloga za dodelu javnih priznanja Pirota za ovu godinu, počasni i zaslužni građanin Pirota, priznanje 28. decembar i posebna priznanja povodom Dana grada. Predlozi se podnose Komisiji u pisanoj formi u zatvorenoj koverti do 30. novembra ili lično u pisarnici gradske uprave u kancelariji broj 4. Obrazac predloga dostupan je na internet stranici grada www.pirot.rs i u gradskom uslužnom centru. Šestorica mladih fudbalera iz Kine boravile su mesec i po dana u Pirotu. Trenirali su fudbal, izučavali su tehnike ovog sporta, puni utisaka vratili su se u svoju zemlju. Zahvaljujući Darku Mariću, mladom fudbalskom menadžeru sa FIFA licencom, šest mladih fudbalera iz kineskog kluba Hebei boravili su mesec i po dana u Pirotu i učila fudbal uz mlade fudbalere Radničkog. Trenirali su zajedno sa našim mladićima, igrali trening utakmice, gledali prvenstvene mečeve Radničkog. Posle meseci i po dana, sudeći po osmesima na njihovim licima dok su pričali za TV Pirot, puni utisaka vraćaju se u svoju zemlju.
Veoma sam srećan. U Pirotu je bilo prelepo, ljudi su sjajni. Naišli smo na veliko gostoprimstvo. Vaša hrana je neobična, ali ukusna. Razlikuje se od kineske. Što se fudbala tiče, razlika u odnosu na kineski fudbal je velika. Ovde se igra čvršće, ima mnogo kontakta. Moj san je da jednog dana zaigram za kinesku reprezentaciju, a voleo bih da pronađem i neki klub u Evropi. Zašto da ne i u Srbiji? Slično poput Wang Hongzhija govori i Yang Chengyu. Bio je oduševljen kada je video da u Pirotu ima i mnogo Kineza koji ovde imaju svoje radnje. Pun je hvale za radnički ljudi u našem gradu. Drago mi je da sam imao sreće da provedem ovo vreme u Pirotu. Ljudi su ovde spontani, jednostavni i nasmejani. Treneri, igrači u klubu, stadion, grad, sve je sjajno. Imali smo šta da naučimo. Razlike između evropskog i kineskog fudbala su velike. Kod nas se igra mnogo sporije, ovde brže, čvršće, a igrači su tehnički bolje obučeni. I ja bih voleo da jednog dana zaigram u Evropi. Bili smo dobri domaćini i to otvara mogućnost za dalju saradnju. Što da ne, ne bi bilo loše da radnički postane evropska baza klubova iz najmnogoljudnije zemlje na svet, posebno imajući u vidu da je saradnja između Srbije i Kine bolja iz dana u dan. A imena Wang Hongzhija i Yang Chengyua, odnosno Davida i Bena, kako su njihovi pirotski nadimci, za svaki slučaj ćemo upisati u neku beležnicu. Nikad se ne zna, možda jednog dana postanu vedete svetskog fudbala. Ženski rukometni klub Pirot večeras gostuje u Inđiji gde igra za ostalu utakmicu petog kola Super B lige. Susret počinje u 20 sati, a odložen je na zahtev domaće ekipe. Naredni meč rukometašice Pirota igraju u subotu od 18 sati u hali K sa ekipom Pančeva. Memorijalni turnir u malom fudbalu Vladan Jovanović biće organizovan u nedelju 5. novembra u sportskoj hali K. Učestvuju 4 fudbalske ekipe u kojima je nastupao Vladan Jovanović, fudbalski klubovi Spartak, Senjak, Mladost i Borac. Turnir počinje u 10 sati. Ovim završavamo današnju emisiju. Hvala na pažnji, ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Svako dobro.